Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić rekla je danas da smatra da su izmene i dopune zakona o jedinstvenom biračkom spisku izuzetno neodgovorne i neozbiljne, ali da su usvojene zbog višeg cilja, unutrašnje stabilnosti i dijaloga sa opozicijom, ali i da Srbija ne dođe u situaciju da 3. juna nakon izbora opozicija ponovo traži alibi za svoj neuspeh. Brnabić je na TV Prva komentarišući tvrdnje nekih opozicionih poslanika da je donošenjem ovog zakona vladajuća koalicija priznala da je bilo prekrajanja izborne volje na izborima 17. decembra, dodala da to nije tačno i da je cilj potpuno suprotan. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović naglasio je danas da će ugovor o slobodnoj trgovini sa Kinom, koji stupa na snagu 1. jula, doneti veliku dobrobit Srbiji i srpskim proizvođačima i naglasio da će između ostalog, zahvaljujući tome, 10.412 domaćih proizvoda biti oslobođeno od carine. Ministar je naglasio da je ugovor konkretna mera koja će doprineti ostvarivanju ciljeva iz programa Skok u budućnost. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar razgovarao je danas sa rukovodiocima svih zdravstvenih ustanova u našoj zemlji i tom prilikom istakao da očekuje značajno veći nivo posvećenosti, profesionalizma i posebno unapređen odnos prema pacijentima. Naši zadaci za naredni period su jasni. Državno zdravstvo ne sme da tavori i propada jer moramo svakom građaninu da omogućimo lečenje najsavremenijim aparatima i opremom koju smo nabavljali do 2022. godine, rekao je Lončar. Danas je nacionalni dan davalaca krvi. Rezerve A negativne i nulte negativne krvne grupe su na minimumu, kaže Mirjana Knežević iz Instituta za transfuziju krvi Srbije. Jedna jedinica krvi znači 3 spasena i produžena života, ali tek 3 od 100 građana Srbije su dobrovoljni davaoci. U Srbiji je svake godine potrebno 240.000 jedinica krvi. Institut navodi i raspolaže 3-dnevnim rezervama, tako da situacija nije loša, nije zabrinjavajuća. Međutim, rezerve A negativne i nulte negativne krvne grupe su na minimumu, sa čime se institut suočava tokom cele godine, napominje Knežević. Radovi na rehabilitaciji puta u centru Stare Pazove se nastavljaju. Nakon što su završeni radovi na promeni podloge, instalacija i asfalta u delu raskrsnice koji vodi ka Golubincima i Inđiji, mašine su se preselile na susednu traku ispred Slovačke evangeličke crkve koja vodi ka Novoj Pazovi i Golubincima. Iz ulice Kralja Petra se sada može ući u ulicu Ćirila i Metodija, ali se iz ulice Ćirila i Metodija više ne može ući u Karađorđevu ulicu. Izmenjen režim saobraćaja će trajati do kraja maja, a nadležni mole vozače da koriste alternativne pravce, odnosno da okolnim ulicama zaobilaze centar. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. U Novim Banovcima danas je održan prvi gulaš fest koji je okupio takmičare u pripremi ovog popularnog jela. Spremalo se u kotliću, što gulašu daje na ukusu, a za pripremu je potrebno i nekoliko sati, otkrili su iskusni kuvari. Udruženje žena Mimoza se pridružilo ovom događaju sa svojom tradicionalnom manifestacijom. Izbor najlepšeg slavskog kolača, na kojoj je učestvovalo 6 udruženja i svako je ovom prilikom izložilo svoje ručne radove i kolače. U kulturno-umetničkom programu su nastupili najmlađi članovi kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novih Banovaca. Događaj je organizovan u parku nedaleko spusta na Dunav, što je doprinelo dobroj atmosferi i druženju. Generalni pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, u ponedeljak 13. maja od 9 do 10 časova u Staroj Pazovi bez struje će ostati ulica Ćirila i Metodija oko broja 67. Istog dana, od 11 do 12 časova struje neće biti u ulici Tajovskog oko broja 15.
Srpski teniser Hamad Međedović plasirao se u treće kolo Mastersa u Rimu, pošto je savladao Španca Alejandra Davidovića Fokinu rezultatom 2-0 za sat i 48 minuta igre. Prvi set je počeo brejkom. Španca, 33. na ATP listi, uzvratio je 20-godišnji Međedović kada je izjednačio na 4-4, a zatim u taj brejku osvojio prvi set. Sutra promenljivo, oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura oko 10, a najviša dnevna do 22 stepena. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan ostatak vikenda. Doviđenja.